Predložene tačke dnevnog reda odnosile su se na razrešenje direktora Centra za socijalni rad Prijepolja, informacije o zatvaranju nesanitarne deponije Stanjevine, izvođenje radova na sanaciji puta Kolovrat Seljašnica i obeležavanje jubileja 800 godina manastira Mileševa. Sednica Skupštine opštine Prijepolje trajala je kratko, tek onoliko da se pročitaju tačke dnevnog reda, izbroji broj prisutnih, utvrde kvorum i dnevni red, glasa. 10 odbornika je glasalo za, ko je protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da u skladu sa članom 79 poslovnika Skupštine opštine, Skupština nije usvojila dnevni red, tako da ne možemo nastaviti ovu sednicu, odnosno sednicu zaključujem jer nemamo čemu danas da raspravljamo. Predstavnicima vlasti nije važno da raspravljaju o tačkama koje su predložili odbornici opozicije. Mislim da su oni danas ušli u dva problema. Jedan je što su građani videli njihovo neodgovorno ponašanje, drugi je zakonski problem jer ova sednica ne može biti tretirana kao održana. Ako niste usvojili dnevni red, to nije održana sednica. I onda oni će vrlo brzo za dva dana ući u zakonski problem, to jest znači da rok između dvije sednice, održane sednice, ne može biti veći od 90 dana. Njima to ističe za dva dana. Oni ni to ne znaju. Da li će se ove tačke naći na nekom od narednih zasedanja? Opet zavisi sve i od predlagača i od odbornika da li će usvojiti predloge ovakvih tačaka bez obzira ko ih bude predlagao i na koji način ih bude predlagao. Znači ja sam samo tu da sprovedem volju odbornika. U zakonu o lokalnoj samoupravi nije precizirano da li se sednica Skupštine opštine smatra održanom ukoliko se ne usvoji dnevni red. U poslovniku Skupštine opštine Prijepolje definisano je da je pri utvrđivanju dnevnog reda potrebno prisustvo većine od ukupnog broja odbornika, a dnevni red je usvojen ukoliko se za njega izjasni većina od prisutnih odbornika. A šta se dešava kada se ne usvoji ni jedna tačka dnevnog reda? Da li je sednica održana ili ne? Mi ćemo se obratiti Ministarstvu za državnu i lokalnu samoupravu i obavestiti o ovoj situaciji u Prijepolju. Igre bez granica u Prijepoljskoj skupštini se nastavljaju. Jači za sada vode igru. Dokle?